Nakon gostovanja u Krupnju i poraza u prijateljskoj utakmici od Rađevca rezultatom 1-0, fudbaleri Vojvodine sutra dočekuju Spartak. Meč će biti odigran sa početkom u 13 časova na terenu Vujadin Boško u Veterniku, a kapije Vošinog trening centara biće otvorene za sve one koji budu želeli uživo da posmatraju ovu utakmicu. Mečevi Superlige Srbije odloženi su zbog reprezentativnih obaveza klubova, a naredno 16. kolo biće odigrano u subotu 19. novembra, kada Vojvodina u Novom Sadu očekuje susret protiv Novog Pazara.